Zbog nezakonitog zapošljavanja, nosilac liste grupe birača iz Tivta Goran Božović specijalnom državnom tužilaštvu podnio je krivičnu prijavu protiv predsjednika opštine Tivac Siniše Kusovca. U periodu od godinu i 10 mjeseci gospodin Kusovac je sa mjesta predsjednika opštine potpisao nestvarnih 209 nezakonitih akata o zapošljavanju. Koristeći, naravno zloupotrebljavajući ugovore o privremenim i povremenim poslovima, ugovore o djelu i anekse istih ugovora sa 55 različitih lica. Dakle, gospodin Kusovac je svjesno ignorisao Zakon o lokalnoj samoupravi i Zakon o zaradama u javnom sektoru i zapošljavao samovoljno po partijskoj liniji, naravno, isključivo po partijskoj DPS, SDH, GI linija koaliciji u Tivtu. Božović procjenjuje da je Kusovac time oštetio budžet za oko 350.000 eura, zapošljavajući bez javnog oglašavanja, bez provjere i samovoljno određujući plate. Skandalozan, drastičan primjer te samovolje i neodgovornosti, gdje je gospodin Kusovac potpisao ugovor o djelu, naravno nezakonito, sa izvjesnom Draganom Bećirović-Popović za obavljanje poslova odnosa s javnošću, koje je odredio mjesečni iznos naknade neto 1400 eura. Vjerovali li nešto, je oko 150 eura veća plata, veći iznos od plate predsjednika opštine Tivat, a skoro pa duplo veći iznos od plate službenice za odnose s javnošću, koja je redovno u skladu sa zakonom zapošljena u opštini Tivat. Kao reakciju na navode Božovića, iz opštine Tivac smo dobili pisani odgovor. Kažu da je svaki prijem u radni odnos bio u skladu sa Zakonom o državnim službenicima i nameštenicima i Zakonom o lokalnoj samoupravi. Sva radna mjesta koja su popunjena su ujedno i sistematizovana pravilnicima unutrašnje organizacije i sistematizacije radnih mjesta. Za svako radno mjesto su predviđena finansijska sredstva, također svako radno mjesto je predviđeno kadrovskim planom. Bitno je napomenuti da starješina organa na osnovu izvještaja o provjeri i liste za izbor bira kandidata za prijem u radni odnos. To ne čini predsjednik opštine. Za svaki sprovedeni oglas dostupna je validna dokumentacija kojom je moguće dokazati da je svaka procedura sprovedena u skladu sa zakonom. Iz opštine dodaju da su tokom prošle godine bili pod nadzorom upravne inspekcije, koja je naišla na propuste i greške upravo Božovića. Božović je inače 6 godina bio na čelu Sekretarijata za informacione sisteme i zajedničke poslove opštine Tivat. Početkom 2019. godine napustio je DPS, iznoseći teške optužbe na njihov račun i pristupio Crnogorskoj. Tamo se zadržao do marta ove godine, kada je napustio tu partiju i okupio lokalnu nestranačku listu grupe birača sa porukom časno i odgovorno za bolji Tivat. Tvrdi da su čelnici opštine izmišljali nova radna mjesta. Imamo konkretne dokaze da su ti oglasi namješteni. Ja se zaista iskreno nadam da će tužilaštvo postupiti profesionalno, odgovorno i efikasno, da će dobro razmotriti pregrš dokaza, da će gospodin Kusovac biti sankcionisan u skladu sa zakonom za brojna nedjela. Iz službe predsjednika opštine Tivat optužili su Božovića da je on pripremao i podnosio lično na potpis ugovore o djelu i ugovore o privremenim i povremenim poslovima tadašnjem predsjedniku opštine Ivanu Novoselu sa bezbroj aneksa na iste ugovore. Ko je kršio propise i ko će odgovarati, odgovor bi trebalo da daju nadležni, koje građani plaćaju da brinu o poštovanju zakona.